Cred că vreau să fim zăpadem să imagem în Rostoprinscu, zăpadem să fim noi de bine țină fenomenul lucrurile, pe vre, ne recoștă, poate o dată să fie oficie, nu am fost mai mult proșetări, pe școlul e vreo în plină, dar anul știu s-o videli, e spărnă za ponos, celul grupul vostru școle, svim oni koji su zaposleni u škole, ali takođe i dece koje pohađaju u školu. Stvarno smo imali jedne impresivne utiske. I baš iz tog razloga mi u NCR-u smo jako ponosni na činjenicu da zajedno sa Ani Vladimirovs fondacijom realizujemo jedan ovakav projekat koji doprinosi poboljšanju osnovnih uslova u obrazovanju, ali i stvara neke osnovne uslove za podršku porodicama sve dece koje pohađaju ovu školu. NCR fondacija više od pola veka podržava ovakve i slične humanitarne akcije širom sveta, posebno u onim lokalnim zajednicama u kojima postoje kompanija NCR. Imajući u vidu da je NCR kompanija došla u Srbiju 2011. godine i zaposlala nekih 300 ljudi, da danas imamo preko 3000 zaposlenih sa tendencijom dalje rasta i jasnim planovima da nastavimo da rastemo, nekako je bilo i logično da NCR fondacija poveća svoje aktivnosti u našoj zajednici, pa je ovo četvrti projekat koji od početka aktivnosti u Republici Srbiji podržavamo i nadam se da će ovakvog projekata biti još više, posebno kada vidim sreću i osmeh na licima dece, ali i zadovoljstvo onih koji vode školu i koliki značaj ovakve stvari imaju za njih. NCR fondacija podržava uglavnom projekte iz domena obrazovanja, zdravstva, ali mi lično u NCR-u verujemo da su potencijali ravnomerno raspoređeni, međutim, nažalost, mogućnosti uvijek nisu tako ravnomerno raspoređeni. I upravo ovakav jedan projekat stvara neke nove mogućnosti za vas, učenike ove škole, i mi, osim finansijske podrške koje dajemo za realizaciju ovog projekta, planiramo da zajedno sa Nevladinom fondacijom, kroz niz volonterskih aktivnosti, nastavimo da radimo na raznim radionicama i drugim događajima koji će doprineti podizanju svesti o problemima sa kojima se deca i njihove porodice suočavaju, ali se nadamo da ćemo kroz ovakve konkretne mere doprineti poboljšanje uslova i bar donekle biti razlog jednog više osmeha na licima dece. Na kraju bih želeo da čestitam školi, s obzirom da je škola pobedila na konkursu i na taj način dobila sredstva, to je jedan dobar primer kako se neko bori za bolje uslove poslovanja, za bolje uslove obrazovanja i kompanija NCR i fundacija NCR će nastaviti da podržava ovakve slične projekte. Ja se nadam da će drugi kompanije i fundacije slediti naš primer. Hvala vam još jednom na gostoprimstvu.